Tada im počne govoriti u prispodobama. Neki čovjek posadi vinograd i ogradi ga. Iskopa tijesak za grožđe i izgradi kulu. Zatim ga iznajmi vinogradarima i otputuje. Kad dođe vrijeme berbe, pošalje slugu da ubere njegov dio uroda. Ali vinogradari ga dograbe, pretuku i pošalju natrag praznih ruku. Vlasnik im vinograda zatim pošalje drugog slugu. Zakupci mu razbiju glavu i osramote ga. Trećega, kojeg im je poslao, ubiju. Poslao im je i mnoge druge, ali oni ih sve pretuku ili ubiju. Preostao mu je još samo jedan, njegov ljubljeni sin. Pošalje napokon i njega, misleći, prema mojem sinu sigurno će se odnositi s poštovanjem. Ali kad vinogradari opaze da dolazi, rekoše, ovaj će naslijediti imanje, ubimo ga, pa ćemo se domoći imanja umjesto njega. Pa ga pograbe, ubiju i izbace tijelo iz vinograda. Što mislite da će učiniti vlasnik kad čuje što se dogodilo? Doći će i pobiti te vinogradare, a vinograd dati u najam drugima. Ne sjećate li se ulomka iz Svetog pisma? Kamen koji su graditelji odbacili postane ugaonim kamenom. To je Gospodnje djelo, čudesno u našim očima. Židovski su ga vođe već tada htjeli uhvatiti, jer su dobro znali da se ta prispodoba odnosi na njih, ali bojali su se mnoštva. Zato odu i ostave ga. Kasnije mu pošalju neke farizeje i Herodove sljedbenike da ga uhvate u riječi. Oni dođu i rekoše mu, učitelju, znamo da govoriš istinu i da si nepristran, jer ne gledaš tko je tko, nego prema istini poučavaš putu Božjemu. Reci nam, je li dopušteno plaćati porez caru ili nije? Hoćemo li platiti ili nećemo? Isus prozre njihovo licemjerje, pa reče, zašto me kušate? Pokažite mi kovani novac, pa ću vam reći. Donesu mu novčić, a on upita, čiji su ovo lik i natpis na kovanici? Carevi odgovore. Dajte caru carevo, a Bogu Božje, reče im. Bili su zadivljeni. Tada dođu k njemu saduceji, koji tvrde da nema uskrsnuća, i upitaju ga. Gospodine, Mojsije nam je dao zakon prema kojemu, ako nekome umre brat i ostavi ženu, ali ne i djece, tada je taj čovjek dužan oženiti njegovu udovicu i podići mu potomstvo. Bilo je 7 braće. Prvi se brat oženi i umre, a da nije ostavio potomstva. Drugi se brat oženi njegovom udovicom, ali također umre, a da nije ostavio potomstva. S trećim se dogodi isto. Tako ni jedan od 7 ne ostavi potomstva. Naposljetku umre i žena. Čija će onda ona biti žena o uskrsnuću kad je bila udana za svu 7? Isus im odgovori, niste li vi u zabludi zato što ne razumijete Sveto pismo ni Božju silu? Jer kad ljudi uskrsnu od mrtvih, neće se ženiti ni udavati, već će biti kao anđeli na nebu. A glede uskrsnuća, niste li u knjizi Izlaska, ondje gdje piše kako je Mojsije ugledao gorući grm, pročitali da mu je Bog rekao, ja sam Bog Abrahamov, Izakov i Jakovljev, a Bog nije Bog mrtvih, već Bog živih. Vi ste prema tome
u velikoj zabludi. Neki pismoznanac koji je ondje stajao shvatio je, slušajući raspravu, da je Isus dobro odgovorio, pa ga upita: koja je najvažnija od svih zapovjedi? Isus odgovori: najvažnija glasi: čuj, o Izraele, naš Gospodin Bog jest jedini Bog. Ljubi Gospodina Boga svojega svim srcem svojim, svom dušom svojom, svom pameti svojom i svom snagom svojom. Druga glasi: ljubi svojega bližnjega kao samoga sebe. Nema zapovjedi koja bi bila veća od tih dviju. Pismoznanac odgovori: učitelju, pravo si rekao da je Bog jedini i da nema drugih osim njega. Voljeti ga svim srcem, svim razumom i svom snagom, a bližnjega voljeti kao samoga sebe, vrijedi više nego sve paljenice i ostale žrtve. Videći da pametno govori, Isus mu reče: nisi daleko od Božje kraljevstva. I nitko ga se više nije usudio išta pitati. Poučavajući u hramu, Isus upita: kako pismoznanci mogu tvrditi da je Mesija Davidov sin? Pa sam je David, nadahnut Svetim Duhom, rekao: Gospodin je rekao mojem Gospodinu: sjedni mi s desne strane, dok ti ne bacim pod noge tvoje neprijatelje. Sam ga je David nazvao svojim Gospodinom. Kako bi mu onda mogao biti sin? Mnoštvo ga je oduševljeno slušalo. Poučavajući ih dalje, reče: čuvajte se pismoznanaca. Vole se šetati u dugim haljinama i da ih ljudi pozdravljaju na trgovima. U sinagogama vole sjediti na počasnim mjestima, a na gozbama na pročelju stola. Besramno troše udovička dobra, a prikrivaju se dugim molitvama u javnosti. Oni će biti strože kažnjeni. Zatim ode sjesti nasuprot kutiji za milodare, te je promatrao mnoštvo kako ubacuje bakreni novac. Mnogi su bogataši ubacivali velike iznose. Dođe i neka siromašna udovica, te ubaci samo 2 novčića. Isus dozove učenike i reče im: zaista vam kažem, ta je siromašna udovica ubacila više nego svi ostali skupa. Jer svi su oni dali od svojeg viška, a ona je, tako siromašna, dala sve što je imala.